Mi smo posle usvojenog budžeta krenuli u realizaciju mnogih programa i hvala vam što ste učestvovali u nekim od naših konkursa. Kao što je rekla i Milica, ja ću pročitati još neke informacije. Mi smo negde od 2007. godine počeli sa finansiranjem aktivnosti udruženja građana i civilnog društva. I to nam je veliko zadovoljstvo što smo bili možda i pioniri u Srbiji, ali što sada to zaista jeste primjer dobre prakse i svi ukazuju da je to dobar način trošenja budžeta. Osim izvornih aktivnosti, mi na ovaj način veliki deo budžeta vraćamo ljudima, civilnom društvu, našim građanima kroz ove programe. Da vas podsjetim da imamo i finansiranje i stipendiranje i studenta, dakle dajemo studentske i sportske stipendije, finansiramo sport, finansiramo institucije koje se bave decom, dajemo novac za podršku zapošljavanja, zapošljavanje kroz razne vidove, dakle imamo stručnu praksu, javne radove, dajemo novac za razne mere populacione politike, podržavamo majke, decu bez roditeljskog staranja, dajemo novac za institucije koje se bave deci sa posebnim potrebama, finansiramo i mnoge programe za starija lica, dakle imamo široku paletu na osnovu koje podržavamo celokupnu populaciju na teritoriji grada Pirota. Konkretno, danas ćemo dodeliti novac, odnosno ugovore, koji sufinansiraju programe koje ste vi konkurisali na našem otvorenom konkursu i ja se nadam da su svi ti programi na dobrobit i na realizaciji određenih ciljeva koji se poklapaju i sa našim prioritetima. U 2019. godini ćemo finansirati, dakle, do sada 31 projekat. Ukupan iznos u budžetu 2019. godinu, koji je predviđen za ova davanje, je negde oko 7,5 milijuna dinara. Ali da ponovim ono što je delimično rekla i Milica. Dakle, imamo javni konkurs za realizaciju programa Udruženja građana, zatim javni konkurs za finansiranje programa koji se finansira u oblasti zaštite zdravlja, zatim javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje programa, to je već realizovano, Božićna škola sporta, zatim za realizaciju lokalnog plana akcije za decu, za realizaciju programa u oblasti omladinske politike i u oblasti kulture. I iz ovoga se vidi da smo također pokrili jedan širok dijapazon aktivnosti. Meni ostaje da vam se zahvalim, da vas podstaknem da pratite i učestvujete i na daljim projektima, da nam dajete predloge i povratne informacije šta možemo da poboljšamo svi zajedno i da naravno i vas podstaknem da učestvujete na konkursima koje raspisuje i Evropska unija preko svojih institucija u Srbiji i preko pograničnih konkursa i razna ministarstva. Mi smo uvek tu da ako vam je potreban partner ili sufinansijer, podržimo vaš projekat kada budete konkurisali van grada Pirota.